Program obuhvata 32 časa nastave raspoređenih u susrete subotom pre podne od 10:30 do 13:00 u prostoru Savremene galerije Rajhl Ferenca 5 i postoji mogućnost online prisustvovanja svemu. Sve koje se prijave osobe, a prisustvovala se više od polovini susreta i koje su napisale završni rad uz pomoć mentorke, stiču sertifikat koji izdajemo.